Dobro večer, poštovani gledaoci, ovo je Dnevnik televizije Mostar. Danas prije podne i večeras nastavljeni su bošnjačko-hrvatski pregovori o političkoj budućnosti Mostara. U centru pažnje je problem administrativnog preuređenja grada, koji bi buduće trebao da ima 6 opština sa zajedničkim centralnim distriktom. Upravitelj Hans Košnik najprije danas razgovarao sa hrvatskom delegacijom koju predvodi gradonačelnik iz zapadnog dijela grada Mijo Brajković. Poslije razgovora rekao je da je to bio dobar sastanak u korist iznalaženja zajedničkog rješenja za Mostar i podsjetio da ne smijemo zaboraviti ujedinjenje dviju policija kao preduslov održanja mira i sigurnosti i cjelovitosti grada. Večeras je upravitelj Hans Košnik sa saradnicima na sastanku kod gradonačelnika Safeta Oručevića. Razgovori još traju i naša ekipa će obavijestiti ili tokom ove centralne večerašnje emisije televizije Mostar ili nešto poslije u toku dakle našeg programa. Kako smo sinoć i danas obavještavali, nakon prve runde bošnjačko-hrvatskih pregovora o političkoj budućnosti Mostara i njegovom administrativnom preuređenju u više opština, u kojima su učestvovali i premijer bosansko-hercegovačke vlade dr. Hari Silajčić, a sa hrvatske strane ministar odbrane Republike Hrvatske Gojko Šušak, obje strane predvođene gradonačelnicima Safetom Oručevićem i Mijom Brajkovićem, izjavile su poslije sastanka da je postignut izvjestan napredak, ali nije usaglašena varijanta reorganizacije grada. Silajđić je, podsjetimo, kazao da nažalost ne razgovaramo o Mostaru u kojem nema nikakvih linija, već o 6 opština s većinom jednog naroda u svakoj opštini, kao i o mogućem distriktu koji bi obuhvatao centralnu gradsku jezgru. Taj distrikt predstavljao bi onu jezgru koja bi u budućnosti bila okosnica reintegracije Mostara. Evropska uprava na čelu sa upraviteljem Košnikom istupila je na sinoćnjem sastanku sa prijedlogom rješenja koje je više zasnovano na realnosti nego na nekim prihvatljivim kriterijima ustanovljenja distrikta. Podsjetili smo Evropsku upravu, kazao je Silajđić sinoć, na to da oni nisu ovdje da konstatiraju realnosti, već da promoviraju vrijednosti koje poznajemo kao ljudske i opšte evropske vrijednosti i principe življenja. Ako se već radi o opštinama koje su nacionalno većinske, onda bi trebale biti neke ravnoteže u svemu tome, a u Košnikovom prijedlogu toga nema i mi moramo nastaviti razgovore. Zaključio je Silajđić, izraživši nadu da je moguće postići rješenje koje bi bilo obostrano prihvatljivo. A ako toga ne bude, presudit će međunarodna arbitraža. I Gojko Šušak je, podsjetimo, izrazio nadu da će biti moguće pronaći obostrano prihvatljivo rješenje, dakle, varijantu u kojoj ne bi bila neophodna međunarodna arbitraža. Distrikt, prema ministru Šušku, treba da obuhvati federalne, kantonalne i gradske organe i ministarstva i zajedničke funkcije, ali to nikako neće dijeliti grad, naglasio je Šušak, podsjetivši da je tu i zajednička gradska uprava. Dakle, ono što nije sporno, to je distrikt, prihvatljiv za obje strane. Ali što jeste još neriješeno, jeste koliki treba da bude distrikt, odnosno koji teritorij treba da obuhvati. Hrvatska strana insistira na minijaturnoj varijanti tog teritorija, dakle, što manjoj teritoriji koju će distrikt obuhvatiti, dok bošnjačka strana zahtjeva da distrikt obuhvati veće gradsko područje, zapravo teritorij koji bi imao zajedničke gradske funkcije i objekte od vitalnog gradskog interesa. Košnik je, međutim, izašao sa prijedlogom varijante u kojoj je distrikt obuhvatio podjednako dijelove grada i sa bošnjačke i sa hrvatske strane, ali za bošnjačku stranu tako minijaturna varijanta izrađena više prema realnosti stanja na terenu nego prema evropskim kriterijima za ustanovljenje distrikta ne odgovara. U gradu je danas s tim u vezi boravio američki arbitar Robert Owen, koji je u razgovorima sa bošnjačkom i hrvatskom stranom dobio osnovne informacije o spornim pitanjima, a arbitrirat će ako se ne dogodi bošnjačko-hrvatsko usaglašavanje. Danas je održana i zajednička sjednica predsjedništva Skupštine opštine Mostar sa kodirektorima u organima Evropske uprave. Sjednicom je predsjedavao predsjednik izvršnog odbora Skupštine, gospodin Rusmir Čišić. Evo saopštenja. Na danas održanoj zajedničkoj sjednici predsjedništva Skupštine opštine Mostar i kodirektora u Evropskoj upravi, kojom je predsjedavao predsjednik izvršnog odbora Rusmir Čišić, razgovarano je o aktuelnoj problematici i obnovi grada i privrede. Kodirektori odjeljenja podnijeli su izvještaj o aktivnostima u prethodnom periodu, a razgovarano je o planovima za naredni period. Naglašeno je da će uskoro biti razmotrena ukupna tematika u vezi sa kreditima za malu privredu.